Ante Miše je novi trener aktuelnog prvaka Bosne i Hercegovine Zrinskog, dok je Branislav Krunić preuzeo Krupu. A novi učesnik Premijer lige Bosne i Hercegovine Sloga iz Siminog Hana od nove sezone će nositi ime Tuzla City. Danas je predstavljen novi šef stručnog štaba ovog tima. Riječ je o Slobodanu Starčeviću. U prvoj sezoni takmičenja u fudbalskoj Premijer ligi Bosne i Hercegovine Slogu iz Simin Hana sa klupe će predvoditi Slobodan Starčević, koji je protekle 4 godine bio trener Krupe na Vrbasu. Ozvaničeno je to danas nakon potpisivanja ugovora sa klubom iz Tuzlanskog predgrađa, koji je pobjedom nad Slavenom iz Ževinica u zadnjem kolu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine ostvario istorijski uspjeh i plasman u viši rang. Jedan ozbiljan, jedan ambiciozan projekat i bez kontinuiteta bi bio neostvariv, tako da smo dogovorili da ta saradnja traje 3 godine. Tako da i sa moje strane i sa strane kluba smatram da su 3 godine jedan odgovarajući period u kome se može očekivati ono što je zacrtano. Osim predstavljanja novog trenera, danas je predstavljen novi dres i grb kluba koji će nositi ime Tuzla City. Želja nam je da nastupimo u Premijer ligi pod novim imenom. Tu je i izbor dresa, bilo je više opcija, mi smo izabrali ovaj, naravno uz navijače. Prozivka igrača fudbalskog kluba Sloga je početak prvog dijela priprema za takmičenje u Premijer ligi u subotu 16. juna.